U sklopu kampanje Ozelenimo Bijeljinu zajedno, Gradska uprava grada Bijeljine je u toku 2021. godine započela dugoročnu kampanju ozelenjavanja grada i urbanih područja, a u okviru strateškog projekta Green Bijeljina, koji za cilj ima stvaranje preduslova za održivi ekološki razvoj. Danas u Centru za djecu u riziku u sklopu Centra za socijalni rad mališani su posadili drveće gdje je svako drvo dobilo svog vlasnika, te će se o njemu brinuti u narednom periodu. To ćemo uraditi još sa 5 srednjih škola u toku ovog mjeseca. I time ćemo 601 sadnicu praktično posaditi u našem gradu i na taj način obogatiti grad za zelenilo. Cilj u suštini jeste da djeca od malih nogu počnu da uče o tome koliko je važno zaštititi životnu sredinu, koliko je važno da svi sadimo, da ne bacamo smeće, da jednostavno obraćamo pažnju na prirodu i da je čuvamo i koliko je značajna priroda. Sa radošću su se djeca iz dnevnog centra u riziku priključila ozelenjavanju, a njihov boravak u centru, kako kažu, pomaže im u mnogo čemu. Meni je ovdje predivno, ja se osjećam super, ovdje sam mogla da se izjasnim iako imam neke probleme, tako da meni je ovdje super, ja se ovdje divno osjećam. Aldina Nukić iz Dnevnog centra za djecu u riziku podijelila je sa nama jednu divnu pjesmu koja opisuje dolazak jeseni. Jesen je prosula zlato po lišću, cvijeću i travi. Jesen je ubrala zadnji u šumi zvončić plavi. Jesen je poslala laste na topli daleki jug. Jesen je pozvala vjetar u opsjeli lug. Jesen je donijela djeci kruške i dunje žute, bogate grozdove, sočne u berbi otrgnute. Jesen je u našu školu dovela male prvake, u jesen čarape tople pletu nam naše bake. Sve ove aktivnosti predstavljaju samo dio Zelenog novembra koji je u sklopu strateškog projekta Green Bijeljina, koji u ime gradske uprave iniciraju, kreiraju i realizuju odsjek za lokalni i ekonomski razvoj i evropske integracije u saradnji sa relevantnim odjeljenjima, eksternim partnerima i građanima.